Bivši američki predsjednik Donald Trump podneo je ostavku na članstvo u Udruženju američkih glumaca kao osvetu što su pokrenuli disciplinski postupak protiv njega iz političkih razloga. Trump je u tekstu ostavke između ostalog napisao i koga briga za vas. Sindikat američkih glumaca, poznat kao SAG-AFTRA, nastao udruženjem filmskih glumaca i Američke federacije televizijskih i radio umetnika, pokrenuo je disciplinski postupak protiv Trumpa i zapretio mu isključenjem. Razlog za to, kako je navedeno, je što je prekršio osnivački akt organizacije svojom ulogom u neredima 6. januara u Vašingtonu, prenose američki mediji. Međutim, Trump je ostavkom predupredio isključenje iz tog sindikata. U pismu koje je poslao predsjedniku sindikata Davidu Whiteu, Trump između ostalog navodi i da joj piše zbog takozvanog saslušanja disciplinskog komiteta povodom ukidanja mog članstva. Iako nisam upoznat sa vašim radom, veoma sam ponosan na moj rad na filmovima kao što su Sam u kući 2, Zoolander i Wall Street, Novac nikada ne spava, kao i na televizijske emisije kao što su Princ sa Bel-Aira, Uživo subotom uveče i naravno jednom od najuspešnijih emisija u istoriji televizije, Šegrt, da pomenem samo neke, dodaje on. Ističe da je veoma pomogao kablovskoj televiziji koja je bila platforma pred izumiranjem, dok se on nije umešao u politiku. Tako sam kreirao hiljade radnih mesta u mrežama i lažne vesti CNN između ostalih, piše bivši američki predsjednik. Trump tvrdi da je namera udruženja da ga isključi samo pokušaj privlačenja medijske pažnje i skretanje sa očajnih rezultata kao sindikata. Vaša organizacija uradila je malo za svoje članstvo i ništa za mene, osim prikupljanje članarine i promovisanje neameričke politike i ideja, što je vidljivo po velikim stopama nezaposlenosti i tužbama poznatih glumaca koji se pitaju zašto se sindikat ne bori za mene. Ne želim više da budem povezan sa vašim sindikatom i ovim pismom vas obaveštavam o mojoj trenutnoj ostavci na članstvo u SAG-AFTRA. Ništa niste uradili za mene, zaključio je Trump. Udruženje mu je odgovorilo samo rečima hvala vam.